Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posetio je u subotu 20. februara 38. sajam turizma u Beogradu i štand Turističke organizacije Beograda. Mislim da je ovo prava prilika da promovišemo ono što je sport uradio prethodnih godina i ono što će sport napraviti narednih godina, jer Beograd kao prestonica Srbije jeste proglašena za grad sportskog turizma i za grad koji ima najveći potencijal u organizovanju sportskih događaja u narednom periodu. Sa ponosom mogu da kažem da po završetku dva velika događaja sportska u 2016. godini i organizaciju Evropskog prvenstva u vaterpolu i organizaciji Evropskog prvenstva u futsalu, Beograd i Srbije su imali višestruke koristi. Samo za vaterpolo, gde je povučena sada crta, da možemo reći da je 7.500 noćenja ostvareno za tih 15 dana odigravanja Evropskog prvenstva, je nešto što pokazuje da sa razlogom jedan od strateških ciljeva jeste organizovanje međunarodnih takmičenja i da upravo kroz međunarodne takmičenje ne promovišemo samo taj sport i ne promovišemo samo grad, već promovišemo i samu zemlju, promovišemo kulturu i tradiciju